Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa usalli wa usallim ala Sayyidina Muhammedinu ala alihi wa sahbihi arjmi'ina wa ba'da. Čovjek često u svom životu mora da uporedi svoj život sa životom prvih generacija muslimana i da vidi u kakvim blagodatima on živi, a kako su živjeli te prve generacije muslimana da bi znao koliko mu je Allah podario od na ovom svijetu. Kada čovjek čuje hadis u kojem žena poslanika, ali kaže, nikada od dana kad smo se preselili u Medinu, u kući poslanika, ali se je nismo jeli tri dana hljeb od pšenice za redom da, smo, da, smo, da smo ga se Nikada. Nismo dušla tri dana za redom da smo imali hljeba pšeničnog hljeba da se najdemo ono koliko nam treba. U kući je ali je Kada znaš da većina ashaba su imali po jedan komad odjeći, većina njih nisu imali po dva komada odjeći, znači kao košulju i, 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 i da kažemo onaj donji dio odjeći. Neko ima samo jedan dio odjeći. Ebu Hurire u hadisu Buhari sjedi sa svojima sahabima i kaže njima vidi, vidi Ebu Horejreta. Kaže, ima dva komada odjeće i u je da usekne odjeću od lanenog platna. Kaže, a tako mi je Allaha, bio sam u situaciji i među mimbera poslanika, se nam, i kuće Aisha, radi Allaha, da ležim na podu i da ljudi misle da, je, da sam obolio od džina. I da dođe čovjek i stavi mi nogu na vrat, da me smiri kao, a ja sam bio samo gladan. I kad čovjek pogleda u život Asaba, poslanika, se nam, i njih, jedan od Asaba kaže, prolazilo je vrijeme kad smo od hrane imali samo lišće jednog drveta. I kaže, jeli bi to lišće? I kaže, e, događalo bi nam se da izmet nas sliči izmetu koza i ovaca. Mi smo jeli ono što jedu koza i ovce. I nisu bili depresivni. Nisu imali stres. Bili su zadovoljni s onim što im je Allah odredio. A mi danas živimo kao najsilomašniji od nas je kao onaj bogatiji među njima. Ne bi obukli ono što su bogataše njihovi nosili. Jedemo što oni nisu vidjeli. Jednom hadisu se kaže, poslanik alaihi Selam nikada nije vidio somun. Kaže, poslanik alaihi Selam nikada nije doživio čitavu ocu pred sobom serviranu na, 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 na sofri. A predstavio je s ovog svijeta. I pored toga, oni su bili sretni, su bili veseli, zadovoljni Allahom odredbom i bili spremni od tog malo da se odreknu u ime Allaha i da udijele na Allahovom putu. Da kaže mi, kada uporedimo svoj život s njima, imamo puno toga više od onja naluka. Ali nemamo zadovoljstva, nemamo imana u kadar. Uvijek nastoji čovjek da na ovom svijetu e, ostvari još više, a zapostavlja svoju vjeru. Puno, puno više imamo, a puno manje smo spremni da se odreknemo kada je naša vjera u pitanju. Oni su puno manje imali, ali puno više se od nas odricali. Zato je bitno da uporediš svoj život sa životom ljudi kojima se diviš. Sa primim generacijama koje je Allah sa sedam nebesa pohvalio i rekao, radi Allahu anhum, Allah je zadovoljan sa njima. Sa njihovim postupcima, sa njihovim dijelima. Nećeš znati cijeniti blagodat u kojoj se nalaziš dok ne vidiš kako su živjeli ti ljudi. Zato uporijedi sebe, svoj život, život svoje djece, mjesto u kojem živiš sa životom poslanika sallallahu alaihi sallame i budi svjestan da ti je Allah podario više nego što je podario Ebu Huriretu, Ebu Bekru, poslaniku sallallahu alaihi sallame na ovom svijetu. Budi mu zahvalan, nećeš biti kad saznaš to niti nećeš imati problema sa depresijom, niti sa stresom, niti sa psihičkim svojim stanjem. Bićeš stalno zahvalan gospodaru svome na blagodatima koje ti je ukazao. Subhanak hamdik, hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu